uz sva nova pravila koja su se uvukla u našu svakodnevicu, tu su s vremena na vrijeme i oni nemiri koje površno objašnjavamo uticajem planeta, njihovim retrogradnim hodom, prilikama, nesigurnošću, jer se malo toga može planirati. Čak i najkraća putovanja koja nam sve više nedostaju zavise od odluka o mogućem zatvaranju nekih granica. A povodom jučerašnjeg rođendana našeg sugrađanina, maestra Voja Stanića, sjetili smo se i njegove rečenice iz jednog davnog razgovora, jednostavne i iskrene. Radujem se svakom novom danu, zato tako dugo živim. Radovati se novom danu možda je pravi recept za sve. Dobro jutro, Hercegnovi, i dobro nam došli u Novsko jutro. Počinje još jedno izdanje Novskog jutra i znate već kako to ide. Prvi dio emisije rezervisan je za gradske aktuelnosti, a u drugom dijelu emisije imat ćemo jednog itekako zanimljivog i sjajnog gosta. Dakle, sportista decenije grada Herceg-Novog Milivoj Dukić bit će sa nama od 8:30. Ajde u to ime malo da čujemo neke lijepe muzike. Eto, nakon ovih uvodnih taktova, hajde da pređemo na posao da vidimo šta se to dešava u našem gradu. U opštini Herceg-Novi niču nove nelegalne deponije pored poznatih lokacija koje se nalaze u zaleđu. Nesavjesni sve više koriste i druge površine pored magistrale u stambenim naseljima i na rivijeri. Međutim, nadležne institucije brzo reaguju i sankcionišu prekršaje, a najveća kazna za deponovanje na javnim površinama iznosi 7.500 eura. U redovnom obilasku terena ekipa komunalne službe i inspekcijskog nadzora izvršila je kontrolu na lokaciji u Baošićima, gdje je utvrđeno da se na privatnom posjedu nalazi veća količina kabastog otpada. Komunalna policija je reagovala u skladu sa nadležnostima i odgovorno lice je sankcionisano i novčano kažnjeno. Da je na privatnoj parceli, koja je inače vidljiva sa javne površine, deponovana veća količina kabastog otpada. U najvećoj mjeri to je bio građevinski materijal. Ovom prilikom odgovornom licu je od strane komunalnog inspektora izdat prekršajni nalog zbog počinjenog prekršaja, shodno opštinskoj odluci o održavanju čistoće, a također mu je ukazano da otkloni nepravilnosti po pitanju deponovanog otpada na navedenoj lokaciji u roku od 2 dana. S obzirom na to da se novonastala deponija nalazi neposredno pored autobuskog stajališta, pitali smo sugrađane koliko im to smeta. Svako bi, znači, naravno, znači, normalno, znači, osobi, znači, smetla, znači, deponija, znači, na ovakva, znači, mjesta. Padalo mi je na pamet, znači, ovako, da se nekome baš obratim, da neko obrati, znači, pažnju, znači, naravno, znači, na ovo, znači, deponija ovako tu, na ovo, znači, dole, znači, da neko, znači, nešto preduzme, da se ovo, znači, skloni, znači, sa ovoga, znači, mjesta. Postoje lokacije koje nesavjesni građani nakon čišćenja opet zatrpavaju otpadom. Jedna od divljih deponija koja je stvarala stalni problem u mjesnoj zajednici Baošići jeste na lokaciji kod crkve Svetog Nikole. U jednom dijelu potoka deponuju razni otpad i mi smo sada, kada smo proširili ovaj put prema crkvi, potrudili se da zemljom pokrijemo to sve i da kažem dovedemo na neki nivo koji neće ostaviti loš utisak. Također kontrolišemo svako malo tu dionicu i u saradnji s građanima i sa komunalnom policijom pokušavamo da potpuno zaustavimo to nasipanje i odlaganje od bilo koje vrste otpada. Za svako deponovanje na javnim površinama izriču se visoke novčane kazne. Minimalna naknada za ovakav prekršaj je 1.500, dok maksimalna iznosi 7.500 eura. Teško mijenjamo navike, ali valjda će se i to jednom promijeniti. Prema posljednjem izvještaju iz Instituta za javno zdravlje, u Herceg-Novom još 33 osobe inficirane koronavirusom, tako da je ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva u našoj opštini 297. Služba komunalne policije svakodnevno kontroliše poštovanje epidemioloških mjera. Prema riječima načelnice Herceg-Novske službe Marije Bošković, Novljani poštuju uvedene mjere, o čemu svjedoči i značajno smanjen broj prijava pristiglih od početka godine.
Dok je posljednjih dana registrovan povećan broj zaraženih koronavirusom u našoj opštini, iz službe komunalne policije kažu da Novljani ipak poštuju epidemiološke mjere. Obaveza nošenja maski i distanca se poštuje u javnom prevozu, lokalnoj autobuskoj liniji, taksi prevoznicima i do sada nisu utvrđene nepravilnosti. Epidemiološke mjere se poštuju i u ugostiteljskim objektima, čije je radno vrijeme odlukom Ministarstva zdravlja ograničeno do 20 časova. Ugostiteljski objekti koji imaju dozvolu nadležnih organa za dostavu hrane otvoreni su do 22 časa. Kontrole se vrše zajedno sa pripadnicima uprave policije, a ukoliko se utvrde nepravilnosti neke na terenu, komunalna policija i inspekcija znači, sačinjavaju službenu zabilješku o utvrđenim nepravilnostima i kao takvu i zatim obavještavaju dežurnog tužioca koji dalje preduzima mjere shodno svojim nadležnostima. Također da kažem da do sada nisu utvrđene nepravilnosti po ovom osnovu, tako da nije bilo ni sankcionisanja. Za razliku od prošle, službenici komunalne policije ove godine nisu izdali ni jednu kaznu, jer nije pristigla ni jedna prijava za kršenje radnog vremena ugostiteljskih objekata. Novčane kazne po zakonu o zaštiti stanovništva zaraznih bolesti su, znači za pravno lice je kazna 2000 eura, za odgovorno lice u pravnom licu 500 eura i za fizičko lice koje ne poštuje ove mjere kazna je 100 eura. Novljani u najvećem broju i poštuju te mjere, svakako ima izuzetaka, uglavnom tu djelujemo preventivno, opomenama. Iz službe komunalne policije apeluju na Novljane da poštuju epidemiološke mjere propisane odlukom Ministarstva zdravlja Crne Gore, koje su za sada na snazi do 10. februara. U novom paketu mjera podrške privredi i građanima za prvi kvartal 2021. godine jedna od mjera je i pružanje podrške privredi u uspostavljanju sistema za elektronsku fiskalizaciju saopštene iz Poreske uprave. Pravo na jednokratnu finansijsku pomoć u iznosu od 100 eura imaju obveznici koji privrednu djelatnost obavljaju u nekoj od djelatnosti koje su novim paketom mjera prepoznate kao ugrožene, kao i oni koji su izmirili sve poreze i doprinose na zarade zaposlenih koji su bili dospjeli za plaćanje na dan 30. septembar 2020. godine ili redovno izmiruju reprogramirane obaveze, saopšteno iz Poreske uprave. Poreski obveznici koji uspostave sistem elektronske fiskalizacije zaključno sa 31. martom 2021. pravo na finansijsku pomoć ostvaruju bez podnošenja zahtjeva i bez potvrde o namjeni utrošenih sredstava na način što će nakon zvanične registracije fiksni iznos finansijske pomoći biti uplaćen na njihov tekući račun. Pitanje je koje često muči domaćice, a i pokojeg domaćina, šta kuvati za ručak? Možda dobijete inspiraciju kada vidite ponudu na glavnoj gradskoj pici. Pa da vidimo kakva je ponuda i kolike su cijene. Na gradskoj pijaci gužve nema. Kiša i loše vremenske prilike utiču na rad, a cijene su gotovo iste kao i prethodne sedmice. Mrkva domaća 1 euro, kupus domaći 1,80 centi, cvekla 1,50, krompir 80, luk 1,50. To je roba sa Vrbanja. Krtola 80, cvekla mrkva euro i po, luk euro i po, kupus 80 euro. Kiseli kupus euro i po, česan 8 eura kilo. Šipak je samo 5 eura, ostali su sve po 4. Ima borovnica, nana, aronija, to su sve sirupi, drenjina, naranđa, limun. To je po 4 eura, masno ulje je 10. Ima domaće jabukovo sirće, ono je 4 eura litra. Palamida 8 eura, imate tovljenu oradu i brancin. Veoma mala količina ribe ima zato što je nevreme. Sugrađani koje smo ovog jutra sreli pijacu slabo posjećaju i komentarišu da su cijene veće nego u supermarketima. Jes, skuplja je od prodavnice. A što ćemo? Tako je. Ne idem, treba me pitati. Ja tu nisam odšao na 100 godina. Ne znam, ne idem na pijacu. Hvala. Iako na pijaci možemo naći pregršt domaćih proizvoda, niže cijene su presudne da veliki broj naših sugrađana namirnice kupuje u prodavnicama.
Opština Herceg Novi i Sekretarijat za kulturu i obrazovanje obezbijedili su besplatnu evropsku omladinsku karticu za sve mlade sugrađane dobi od 13 do 29 godina. Iz sekretarijata ističu da kartica nudi preko 200 popusta u Crnoj Gori i preko 70.000 popusta širom Evrope. Posebna briga o djeci i mladima se, pored kreiranja okvira za djelovanje, ogleda kroz brojne aktivnosti i projekte. Učešće u projektu Evropske omladinske kartice je još jedan korak za mlade ljude u Herceg Novom kako bi bili ohrabreni da postanu aktivni građani, agenti solidarnosti i nosioci pozitivnih promjena u svojim zajednicama, kaže sekretarka za kulturu i obrazovanje Ana Zambelić-Pištalo. Zainteresovani mladi ljudi svoju karticu mogu preuzeti svakog radnog dana u prostorijama Sekretarijata za kulturu i obrazovanje u zgradi opštine Herceg Novi. Slikarski bard Mediterana Voja Stanić navršio je 97 godina. I to u dobrom raspoloženju, kaže njegov sin Toma. Rođendan i mi srdačno čestitamo i želimo mu dobro zdravlje uz podsjećanje na neke ranije razgovore u kojima smo bilježili Vojove priče o umjetnosti, slikarstvu, škveru, novom susretima, njegovom ateljeu u koji više ne odlazi, ali u kome svoj život žive njegove slike. Ostaje i živi njegova priča o tom nevelikom prostoru koji magično privlači poklonike njegovog nevjerovatnog slikarskog svijeta. Atelje je mali kao prostor, ali kada se otvori prozor, a vazda je i otvoren bez kada je ružno vrijeme, pa kada se tom malom prostoru doda onaj veliki koji vidim, onda mi izgleda kao da kraja nema. A prozor jeste okrenut ka ljudima, beskraju neba i mora, suncu, barkama, jedrima, vjetru, kiši i slika se svakodnevno mijenja. To su oni trenuci koji Staniću nisu promicali, pa je o njima i ljudima ostavljao na platnima priče kao dokument svog uvijek bogatog ličnog doživljaja. Ne znam šta će da se dogodi sa slikom kad počnem da radim. Ja poželim jedno, a naslikam nešto drugo, treće, u tome je čar, kaže Stanić. A Stanićeve slike i jesu priče. Vreme plov hronika grada i ljudi Herceg Novog u kome Vojo živi i stvara više od 7 decenija. Premda u poodmaklim godinama, za lijepih dana, Vojo na škver ide u dvije najbliže kafane, na kafu i sladoled. Kao oreol okružuje ga i tada neka djetinja iskrenost, radoznalost, ali jednako i mudrost i duhovitost. Izdvaja ga od svega i svih njegova jednostavnost u koju sabira svoj škveranski svemir. Sve možeš doživjeti i u malom mjestu. Ako u malom mjestu ne nađeš ljude, nećeš ih naći nigdje. A Herceg Novi je raskošno, lijepo mjesto u svakom pogledu. Ali da negdje nema ružnog, ne bi bilo ni lijepog. A u Vojevom stvaralaštvu, kazivanju, životu, lijepo se uvijek iznova rađa. Sam nam je u tom davnom razgovoru otkrio pravilo. Radujem se svakom novom danu. Zato i živim ovako dugo. Srećno još jednom, maestro, i sa još mnogo radosti. Idemo mi sad polako slikom i zvukom do našeg radijskog studija da vidimo šta se dešava u našem gradu. Koleginica Ivana Vlaović je jutro sa nama, pa da čujemo od nje, pripremila je blok servisnih informacija. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, Slađo. Pozdrav svim našim gledaocima i slušaocima. Trenutna temperatura u našem gradu iznosi 11 stepeni, relativna vlažnost vazduha 92%, atmosferski pritisak 1014 milibara. Duva sjeverozapadni vjetar brzinom 1 metar u sekundi. Meteorolozi kažu danas u prvom dijelu dana nešto više oblačnosti u južnim i centralnim predjelima, tek ponegdje je moguća i kratkotrajna pojava vrlo slabe kiše, a u popodnevnim satima se očekuju sunčani intervali. Vjetar slab do umjeren i promjenljiv na sjeveru višnim predjelima u prvom dijelu dana, umjeren do pojačan jugozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 18 stepeni. Iz CEDIS-a za danas nisu najavili isključenja na području opštine Herceg Novi. Na lokalnom putu u Kumboru sa istočne strane restorana Olimpija, na potezu od magistrale prema crkvi Svetog Vasilija,
Privremeno je zabranjen saobraćaj za sva vozila do sutra u 7:30, obavještavaju iz Sekretarijata za komunalne djelatnosti, ekologiju i energetsku efikasnost. Jedan dio grada danas će privremeno biti bez vode zbog izgradnje nove vodovodne infrastrukture u naselju Modra Ploča. Potrošači sa područja Tople 3 i Ustaničke ulice u periodu od 9 do 12 časova imaće prekid u vodosnabdijevanju, saopšteno je iz Herceg-Novskog vodovoda. Kada je riječ o autobuskom prevozu iz regiona, u Herceg-Novi ovog jutra još uvijek nema dolazaka autobusa, a redom vožnje predviđeni su polasci ka Beogradu, Božura koji je krenuo u 7 i Transjug polazi u 15 sati i za Suboticu Blue Line polazi u 19 sati. Sa Tivatskog aerodroma za Beograd planiran je jedan let u 15:05. Sa Podgoričkog aerodroma za Beograd danas su planirana dva leta u 8:20 i 15:15, kao jedan let za Istanbul u 20:20. Kada je riječ o željezničkom saobraćaju, standardno brzi voz na relaciji Bar Beograd saobraća svake večeri. Polazak je u 19, dok je povratak iz glavnog grada Srbije u 21:10. Prema izvještaju Automoto Saveza, saobraćaj s ovoga jutra odvija po pretežno suvim kolovozima na jugu. Vidljivost je mjestimično smanjena. Iz Automoto Saveza upozoravaju na učestale pojave odrona. U višim planinskim predjelima mogući su nailasti na poledicu. Vozačima se savjetuje oprezna vožnja i poštovanje pravila saobraćaja. Za vrijeme snježnih padavina zabranjen je saobraćaj za kamione sa prikolicom i šlepere na dionicama preko planinskih prevoja u skladu sa postavljenom saobraćenom signalizacijom. Na magistralnom putu Lepetani-Tivac do 5. februara zbog priključenja opštine Herceg-Novi na regionalni vodovod promijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni, a dolazi i do povremenih prekida ne dužih od 15 minuta. Ulazak i izlazak putnika iz Crne Gore obavlja se preko graničnih prelaza neprekidno tokom 24 sata svakodnevno, osim preko graničnih prelaza Vuča na putnom pravcu Rožaj-Tutin i graničnog prelaza Metaljka na putnom pravcu Pljevlja-Čajniče, koji se obavlja u periodu od 7 do 19 sati. Poštovani gledaoci i poštovani slušaoci, toliko u ovom javljanju iz našeg radijskog studija. Slijedi blok reklama, pa se vraćamo slikom na slađu. Evo, nakon ovog kratkog muzičkog predaha, ponovo smo u studiju televizije Herceg-Novi. Pratite Novsko jutro. Dobro jutro svima vama koji ste nam se tek sada pridružili. Pospano je ovo jutro, evo kiša je već počela da pada. A sve se nekako nadamo nekom ljepšem vremenu, pa da i se malo bolje razmrdamo i da onako spremnije dočekamo i ispratimo ovaj dan. Ali dobro, vrijeme je takvo kakvo jeste. Valja funkcionisati po ovom danu. A da vidimo mi sada, ponovo ćemo slikom do našeg radijskog studija da vidimo kojim temama su se bavile kolege iz štampanih medija. Evo, sa nama je sad ovog trenutka Nebojša Gajić. Nebojša, dobro jutro. Čime su se, kojim temama su se bavili štampani mediji u Crnoj Gori? Slađo, dobro jutro od mene za sve naše gledalce i sve naše slušalce. Počet ćemo ovoga jutra sa pobjedom. Pobjeda na naslovnici danas piše: juriš na institucije. Nova parlamentarna većina predloženim zakonima uništava nezavisnost jedne grane pravosuđa i otvara vrata za odstrel nepodobnih, politička kontrola i čistke u tužilaštvu. Otvoreno pismo pomoćnika direktora policije Sergeju Sekuloviću povodom najave da će tražiti njegovu smjenu u jednoj TV emisiji. Lazović tvrdi: ministar nema hrabrosti ni manira da otvoreno razgovara. Đukanović i Hrapović reagovali na izjave Borović-Bojović da prethodna vlast nije učinila ništa po pitanju nabavke vakcina. Ministarka ne priznaje ustavne nadležnosti. Bez novih slučajeva koronavirusa juče samo na Žabljaku. 7 preminulo, 642 zaraženo. Donijeta naredba o sprovođenju istrage protiv turskih državljana zbog šverca ljudi. Za prevoz migranata uzimali 3,5 do 13 hiljada eura. Ministar poljoprivrede Aleksandar Stijović rekao da je iznenađen lošim stanjem u plantažama, dug veći od 31 milion, odgovaraće ko je arčio pare. Pogledamo sada dnevne novine. Na naslovnici danas donose politički analitičar Srđan Vukadinović za dnevne novine: retrogradne snage hoće nasiljem da preuzmu vlast u Nikšiću.
pomoćnik direktora policije, pisao ministru Sekuloviću kako je moguće da se poklapaju interesi ministara i kriminalnih grupa. Inicijativa za ocjenu ustavnosti, DPS očekuje da Ustavni sud poništi zakone. Reagovanja na izjavu Borovinić-Bojović u potrazi za alibijem, ministarka plasirala laž o Đukanoviću. Predsjednik Đukanović sa ambasadorkom Sjedinjenih Država Balkanu prijeti opasnost da se vrati u 90. Skupštini dostavljeni predlozi zakona kojima se ukida specijalno tužilaštvo mijenjaju zakone da bi doveli podobne tužioce. Vladajuća većina predložila izmjene zakona o radu, povećanje minimalca preko grbače privrednika. A vijesti na naslovnici danas pišu: okonča izviđaj za Abu Dhabi, specijalno državno tužilaštvo na potezu. Izvor vijesti navodi da je vještak u mišljenju utvrdio postojanje krivičnog djela u financijskoj šemi projekta. Državna firma dala posao osuđenom za utaju poreza. Firma Fidija, čiji osnivač u tom periodu bio Joko Blagojević, dobila je višemilijonski posao od željezničke infrastrukture koji se finansira novcem Evropske investicione banke, što je suprotno pravilima banke. Stankovića mijenja kolega koji može biti i van Vrhovnog državnog tužilaštva. Vršilac dužnosti VDT-a može biti pravnik sa 20 godina staža, sudija ili tužilac sa 15 godina. Nadležnost proglašenja članova tužilačkog savjeta izmjenom zakona o državnom tužilaštvu data predsjedniku Skupštine umjesto kao do sada predsjedniku države. Miješanje u izborni proces i ili borba za birače. Andrija Mandić izjavio da imaju podršku Srbije, Republike Srpske. Nova srpska demokratija u tome ne vidi ništa sporno. URA i opozicija kritikuju. U direktno mogu samo iskusni nastavnici. Nova većina u proceduru stavila set zakona koje će Skupština razmatrati 18. februara. Za kraj ćemo pogledati još šta donosi dan na naslovnici danas. Agencija FAS naložila članovima Merkur Grupe, koja najavljuje ulaganja u turistički kompleks Maljevik, da plate kaznu zbog prikrivanja informacija. Partneri bivše vlade kažnjeni u Rusiji. Šefica kabineta ministra unutrašnjih poslova otišla direktno u kancelariju šefa SBOKK. Marš tužiloštva ostavio, Lazović dobio. TV Lice i novinar Jovan Joksimović u razgovoru za Reviju D. Lažne vijesti zaraznije od korone. Nastavljene međusobne otužbe stare i nove vlasti zbog kašnjenja imunizacije. Đukanović poručio da nije nadležan za vakcinu. Analitičari za dan o radu izvršne vlasti u prva dva mjeseca. Prevelika očekivanja, a skromni efekti. Oprečna reakcija političara i pravnika na inicijativu za ukidanje specijalnog državnog tužilaštva. Za opoziciju pravno nasilje, za vlast demontaža Demokratske partije socijalista. Poštovani gledalci i poštovani slušalci, toliko od nas iz radijskog studija. Ostanite s program Radio Televizije Herceg Novi. Evo nas, ponovo smo u studiju, izlistali smo štampu i sad je vrijeme za neke teme iz sporta. Proglašeni su najbolji sportisti i sportski radnici u 2020. godini. Za najboljeg sportistu Herceg Novog proglašen je vaterpolo reprezentativac Marko Petković. Da pogledamo mi prilog koji su pripremile kolege iz sportske redakcije. Aktiv sportskih novinara Herceg Novog uz saradnju sekretarijata za sport opštine Herceg Novi proglasio je najbolje sportiste Herceg Novog za 2020. godinu. Najbolji sportista Herceg Novog je Marko Petković, član seniorske vaterpolo reprezentacije i kapiten Jadrana iz Herceg Novog. Presrećan sam i velika je čast biti najbolji sportista u jednom sportskom gradu kao što je Herceg Novi. Ostaje sigurno žal što nismo ni dobili šansu da tu prošlu sezonu, bar u ovaj klubskom delu, završimo kako smo zamislili, jer smo bili na ovaj jako dobrom putu, pogotovo u ovoj toj grupnoj fazi Lige šampiona, i gajili smo velike nade za ovaj plasman na završni turnir, ali eto, koliko je trajala jedna lepa sezona i nadamo se da će sve ovo što se dešava proći i da će se sport vratiti u normalu. Petković se osvrnuo i na završne pripreme za kvalifikacioni turnir za olimpijske igre koji vaterpolo reprezentacija obavlja u Podgorici. Privodim ove pripreme za Rotterdam kraju i otići ćemo sigurno u trenutno najboljem sastavu i idemo po olimpijsku vizu. Za najbolji sportski kolektiv Herceg Novog za 2020. godinu
proglašen je stonoteniski klub Novi. Najbolji sportski radnik je Miodrag Đele Radanović, bivši trener fudbalskog kluba Igalo, dok su postkupna priznanja dodijeljena Dejanu Daboviću i Predragu Obradoviću. Fudbaleri Igala poraženi su danas u Tivtu u prijateljskoj utakmici od Jezera i Splava rezultatom 3:1. Novljani su poveli 1:0 golom Alekse Maraša, ali su igrači Jezera, članovi prve fudbalske lige, podigli ritam igre i ostvarili pobjedu. Novljani će do početka takmičenja u drugoj fudbalskoj ligi odigrati još 5 prijateljskih utakmica. U srijedu i četvrtak igraju se utakmice 11. kola prve ženske odbojkaške lige. Ekipa Albatrosa iz Herceg Novog na svom parketu Igalu dočekuje Jedinstvo iz Bijelog Polja. To nam je malo teži protivnik, od njih smo jedva dobili u podniku u gostima 3-2. Nadam se da će biti ovog puta bolje i da ćemo se zadržati na četvrtom mjestu. Sa te dvije dobijene utakmice mislim da nam je sigurno mjesto četvrta pozicija i ulazak u play-off. Očekujemo svoju najbolju igru, da ćemo sve od sebe, da budemo bolje od prethodne utakmice i da postignemo što bolje rezultate. U ostalim susretima 11. kola prve ženske odbojkaške lige sastaju se Galeb Luka Bar, Mediteran Gimnazijalac, Budućnosti Morača, dok i u ovom kolu slobodna ekipa Rudara iz Pljevalja. Eto, ako ste nas pratili, vidjeli ste na početku ovog sportskog bloka, pričali smo o tome da su proglašeni najbolji sportisti u prošloj 2020. godini. A ako ste pomislili da smo propustili ono najvažnije, u stvari ne najvažnije, ali itekako važno, ko je sportista decenije, pa nismo. Evo ga kod nas u studiju Milivoj Dukić, sportista decenije Herceg Novog. Dobro jutro i dobro došli. Milivoj, čestitke. Dobro jutro, hvala na pozivu. Mićo, kakav je to osjećaj, eto, biti sportista decenije? Pa prvi put kad sam čuo informaciju da sam izabran za sportistu decenije, osvrt je neki, mislim, definitivno jedna od najznačajnijih nagrada u mojoj dosadašnjoj sportskoj karijeri i jedan zasiguran osjećaj ponosa, jel? Na ono što sam, ne što sam samo ja, već cijela ekipa iza mene koja, zbog koje sam, ajmo reći, najprije i tu gdje jesam. Opet ponavljam, veliko je zadovoljstvo, jako značajna nagrada za mene i definitivno to je jedan dodatni motiv i podstrek da radim još bolje i da postižem bolje rezultate. Još si mlad, a ima još toliko toga ispred tebe, evo ono što je sada cilj jeste da se po treći put ode na olimpijske igre, da se kvalifikuje. Do sad dva učešća u Londonu i Riju i evo sada, reklo bi se, težak put do ove treće vize. Pa jeste, nekako evo u jedriličarskom sportu sve se svodi oko te olimpijade i koji god se intervju vodi jeste priča o tim olimpijskim igrama. Eto, krčim svoj put prema trećim olimpijskim igrama. Sad sam u, ajmo reći, slobodno posljednjoj fazi priprema pred kvalifikacije za treće olimpijske igre koje će se održati u Francuskoj u aprilu mjesecu. Kao što ste i naveli, dosta je težak put, dosta je napora, mogu slobodno reći i najteži u ovih, ajmo reći, 10 godina. I tu su konkurišu posljednja dva evropska mjesta, mogu da se plasiraju. Ima veliki broj zemalja koji pretenduju da se kvalifikuju. Ja imam svoje šanse i ovaj period koji prestoji moram zaista dosta i naporno da radim kako bi se spremio što bolje da te svoje šanse valorizujem na najbolji način. Evo sad odmah da pitamo gdje ćete se spremati za to. Tu su naredna 2,5 ili tako mjeseca, ključna tako onako. 2,5 mjeseca. Evo, nezgodan je stvarno bio ovaj januar kojeg smo planirali da odradimo isto pripreme u inostranstvu, ali zbog svima poznatih razloga epidemije koronavirusa, granice su bile zatvorene i nismo bili u mogućnosti da radimo pripreme u inostranstvu. Tako da
sada je došlo do tih blagog popuštanja tih mjera i možemo da, ajmo reći, slobodno pobjegnemo iz Crne Gore i radimo te situacione pripreme. Nastavljamo sa pripremama u Splitu, u Hrvatskoj, tradicionalno sa našim sparing partnerima, reprezentacijom Hrvatske. Imamo, eto, mogu i to slobodno da kažem, da je velika stvar što imamo priliku da treniramo s njima, jer je to reprezentacija koja je u samom svjetskom vrhu što se lasera tiče. I jedna, slobodno mogu reći, olakšavajuća okolnost, jer imati tako jedričare na tako blizu je više nego ovaj, korisna stvar. I eto, nastavljamo sa pripremama u Splitu, gdje ćemo biti sve do, ja mislim, do aprila. I eto, nadajmo se da ćemo postići da ćemo pripremno odraditi što bolje i ostvariti svoj cilj, plasirati se na treće olimpijske igre. Nadamo se i mi, evo, zdušno svi navijamo, svim srcem. Prvi put se dešava da je u istoriji, od kako se održavaju olimpijske igre, da su odgođene zbog, naravno, dobro poznatih razloga. To je, naravno, poremetilo sve, pa i vas u sportu, ovaj koronavirus. Teško je i organizovati se, a tokom cijele vaše sportske karijere prate vas te teškoće, valja se organizovati. Savez podržava, ali uvijek nedostaje i dovoljno novca. I koliko sada sve to, kako uspijevate to sve da organizujete? Pa evo vraću se samo na početak vašeg. Mislim da, eto, tokom cijele karijere pokušavamo i da se prilagođamo i pregrupišemo snage i tako dalje. Jako je teško, međutim, ova pošast, tako da kažem, epidemija koronavirusa stvarno je napravila pometnju u cijelom svijetu koja nije zaobišani sport. I bilo je i dalje jako teško uopšte ostati i motivisan i psihički stabilan da se uopšte zadrži neki kontinuitet. I na sve to kad se dodaju posljedice na koje je uticala sama epidemija, ajmo reći, financije koje imaju najveći utjecaj u sportu. Jako je teško. Jako je teško, ali evo, opet ponavljam, navikli smo se na takve stvari, ali pokušavamo da se prilagođamo, tražimo neke nove izvore motivacije da nastavimo dalje, ali evo, prosto to nam je u kodu, jel? U kodu i pokušavamo da izvučemo maksimum iz toga što imamo i da nastavimo, ajmo reći, u istom ritmu. Jer mi kao Crna Gora, kao jedriličarska nacija, nemamo neku veliku, ajmo reći, financijsku zaleđinu i tako dalje. Znamo da je jedrenje i tekako skup sport i onako neko bi rekao čak i elitistički. Pa jeste, svakako da jeste. To je sport gdje su, ajmo reći, Australija, Novi Zeland, Engleska, gdje pretenduju za sve medalje na svim europskim i svjetskim takmičenjima. I mi kao Crna Gora koji smo, ajmo reći, na nivou statističke greške tu pretendujemo da se umješamo među svima njima. Sa svim ovim poteškoćama je zaista veliki izazov. I evo, nastavit ćemo da radimo kao što smo radili do sada, koliko tu mogućnosti i okolnosti budu dozvoljavali. Ja želim gledaocima koji nisu možda upućeni, ali možda da im približimo. Jedrenje je, barem u vašoj klasi, individualni sport. Same vi, jedriljica, more, to je to. Ali iza vas mala grupa ljudi, svega njih nekoliko. Sve je dosta kompleksno. Sve te pripreme, treninzi, to zahtjeva i određenu psihološku pripremu. 24 sata ste posvećeni tome dnevno. Pa jeste. Izrazito je kompleksno. I ne samo, recimo, u drugim zemljama, kao što sam i naveo, Engleska, Novi Zeland, sportisti su isključivo
isključivo usmjeri na to da se što bolje pripreme na sam taj proces koji očekuje. Svi imaju tu veliku bazu, ima dosta ljudi koji sa njima rade. Tako je, mi to sve nekako u hodu. U hodu radimo, u hodu napredujemo kroz traženje sredstava, kroz maltene življenje tog sporta 24 sata dnevno. Jer jednostavno, ajmo reći, osuđeni smo na takve stvari jer drugih opcija nemamo i primorani smo da živimo taj sport i na taj način da tražimo svoj put u tom svjetskom vrhu. Koliko vas to iscrpljuje ili odvlači, recimo, ili to prihvatate kao dio redovne rutine da se bavite i takvim stvarima mimo samo treninga? Pa između jave i sna smo, slobodno mogu reći, jer pogotovo kad sportista sazri i kad vidi kako to izgleda u ozbiljnijim, ne bih rekao ozbiljnijim zemljama, nego zemljama koje samo prosto imaju tu mogućnost da to sve tako je. Financijski su jače. I kad čovjek postane svjesni, onda kad pogleda sebe u kojoj situaciji jeste i na koji način da treba da se bori da bi bio u istom rangu sa drugim jedriličarima, zaista je naporno. To stavlja jedan veliki napor. I ne samo to, sama ta činjenica da moramo da se bavimo mnogo sa tih više stvari. Jel? I prirodno je da oduzima mnogo veću energiju, ali eto, nekako se presabiramo stalno i nekako bodrim sebe da je to prosto jedini način i način koji i donosi meni neku prednost, jeste razmišljam na neke druge... Na više frontova. Na više frontova. Neka to zaista oduzima puno energije i sva čini dosta težom i nemogućom, ali isto tako dosta puta se pokazalo kao stvar koja mi je dala jedno novu mogućnost da budem snagu, da se borim na... Kvalitet više. Ajde, tako da kažemo. Čeličimo se i tamo gdje možda ne bi trebalo, ali jeste, tako jednostavno jer smo primorani da se tako radimo, ali šta je tu je? Je li bilo kriza? Pa ima. Kriza uvijek ima, ali je li bilo kriza baš toliko da vam padne na pamet šta meni ovo treba? Pa bilo ih je. Bilo ih je, sigurno da ih je bilo, pogotovo u cijelom tom sazrijevanju, jer je opet dva puta sam učestvovao na olimpijskim igrama i to zaista nosi veliki napor i veliko mentalno i fizičko i odricanje. I evo sad sam u toj na putu prema trećim olimpijskim igrama, težak je to proces. Baš je težak proces i bez podrške i porodice i kluba i saveza i svih ljudi, da tako kažem, koji su bili tu. Sad to sve, kad se priča, izgleda nekako i lakše i vodu pije, što bi se reklo. Ali stvarno dosta puta nije zabavno, ali evo kad se primi ovakva nagrada ili kad se postigne neki rezultat na međunarodnom nivou, to se sve nekako potisne, ostavi iza i stvori se neko osjećanje ponosa i zadovoljstva koje, ajmo reći, koji prema čemu svaki sportista teži. Evo sad, od olimpijade do olimpijade, hajde da vjerujemo da ćete se zaista, ja zaista vjerujem u srce da ćete izboriti tu vizu za ovu treću olimpijadu, ali evo između ove dvije olimpijade, u međuvremenu ostvarili ste se i kao porodičan čovjek, kao roditelj, postali ste roditelj, pripreme kad idete, odvojeni ste od porodice, ja vjerujem da to onako od sina, da to onako prilično teško. Pa jeste i... Ali su susreti jeste, mnogo radosni, je li tako? Pa jeste. Zato kad sam kući pokušavam da provodim što više vremena, tako da pokušavam da uložim više energije kad sam kući u familiju, u sina, tako da kada sam na takmičenju ili na pripremama imam što manje tih zezalica po glavi, ali... I to je isto jedna korisna stvar, jer stvara
čovjek je nekako ispunjen i ima neku veću motivaciju i nema prosto cijela ta priča i sport dobija neki novi značaj i smisao. Ima čovjek zašto i da se bori i da ide naprijed. Jer opet ponavljam, biti u svemu tome iz godine u godinu, ajmo reći sad već je decenija u pitanju, nije to lako izdržati. I ako čovjek ne paralelno ne živi ili ne radi neke druge stvari, onda se to jako teško može podnijeti, izdržati. Evo, opet se ja vraćam na tu olimpijadu. Svaki sportista sanja i želi da ode na olimpijske igre, da predstavlja svoju zemlju. Ja sam sasvim sigurna da je to poseban osjećaj. I kad odete, evo, već dvije olimpijade imate iza sebe. I svaki sportista često imamo priliku da ih slušamo, da kažu da je to sve nešto jedno vanserijsko iskustvo i da ste svi zajedno u tom nekom olimpijskom selu i druženja između sebe. Možda da prinesete gledaocima neke osnovne utiske sa tih olimpijada na kojima ste vi do sada učestvovali. Pa mogu. Koje su to neke impresije koje vi najviše i nosite? Javno, mislim, to možda može sad zvučati malo nešto što gledaocima se možda neće svidjeti, ali... Uh-huh. Recimo, prvi put kad sam išao na olimpijske igre, cijeli taj put i sve to, pogotovo kao 19-godišnjak, bilo je izrazito naporno i strašno emotivno za mene, pogotovo kao jednog mladog sportistu i jedriličara. Ja sam London, taj stvarno su bile fenomenalno i organizovane i sve je bilo u najboljem redu. Ja sam tamo bio potpuno nekako prazan, što bi se reklo, jer svu svoju energiju koju sam imao, nekako sam usmjerio u cijeli taj proces i to se vjerovatno i događa svim mladim sportistima, ne samo mladim, nego i iskusnim. Jednostavno, dok pređete cijeli taj put do olimpijskih igara je, opet ponavljam, izrazito naporan i nosi veliku energiju sa sobom. Vi kad dođete tamo, to dobija... Ne bih se negativno izrazio, ali to dobija potpuno neku drugu dimenziju i neke druge oči na koji se način na koji se to na koji se to sve gleda. Jer da, drugi evo, sad sam tu i to je to. Kad recimo ja sad kao mladi sportista sanjam o svemu tome, ne znam, imam olimpijsku medalju ispred sebe, stojim na pobjedničkom postolju, ali tamo kad se stigne je stvarno i velika stvar bez ikakvog razmišljanja. London, opet ponavljam, bio je odličan. Stvarno odličan za 5 od 5, što bi se reklo. Do Rio svi smo bili svjedoci po medijima par godina unaprijed da su oni imali velike probleme s organizacijom, sa tim nekim njihovim ratovima, bolesti i tako dalje. Sve to malo bilo neki kreativni haos, što bi se reklo. Ali sve u svemu, osjetiti sve to, biti u zenitu svega toga je nešto što ostaje za cijeli život i što će se prepričavati za života, jel? Nadam se da ćete nam pričati kad se vratite iz Tokija. Pa ja se da nadam. Da ćete nam pričati. Ja dakle, se nadam da će to da Tokio i Azijat i Peking je organizovao 2008. Tokio treba da organizuje prošle godine i svi su se nadali i nadaju se trenutno da će te olimpijske igre se održati ljeta ove godine. Svi se nadaju najboljim igrama u istoriji, tako je. Jer oni su stvarno, mislim, o njima ne treba trošiti puno riječi. Su rade kao... Ne kaže se džaba, kao Japanci. Pa, kao Japanci je. Zaista jedna specifična i velika nacija. Nadam se zaista da ćete uspjeti da izborite tu vizu. Evo sad na ponos svih nas, posebno grada Herceg Novog, cijele Crne Gore, i da će taj put biti, ajde mi priželjkujemo da ipak bude malo lakši nego što... A nema tu lakog puta i to je nešto
na što svaki sportista koji se bavi sportom na ovom nivou prosto nema lakog puta, nego to je što je i do cilja. Koncentracija i do cilja. Nadam se zaista, evo, podršku sugrađana sasvim sigurno imate, podršku građana Crne Gore i svako. Nadam se da će biti neka značajnija podrška i zvaničnih institucija, iskreno se nadam. I onda šta drugo nego da čekamo vas sa nekim lijepim vijestima iz Tokija. Hvala i eto, nadamo se dobrim vijestima i dobrom jedrenju u nadolazećoj sezoni. Čestitke još jednom. Wow. A mi smo stigli, pričali bi mi sa Mićom još dugo, ali evo, nažalost, stigli smo do današnjeg izdanja Novskog jutra. Vidimo se sutra u istom terminu. Prijatan dan.